i Ukrajina rat, najnovije vesti. Oružane snage Ukrajine šalju udarne grupe sa poljskim i nemačkim plaćenicima u Lugansku narodnu republiku, objavio je Andrej Maročko. Reč je o tri udarne grupe, potpuno formirane od poljskog i nemačkog vojnog osoblja. Trenutno je njihova meta oblast grada Kremenaja u Luganskoj narodnoj republici, rekao je oficer Narodne milicije Luganske narodne republike Andrej Maročko. NATO horde više ne pokušavaju da sakriju svoje prisustvo na teritoriji Ukrajine, rizikujući da lokalnu vojnu operaciju dovedu do eskalacije sukoba. Pretenciozni američki oficiri iz privatne vojne kompanije Mozart stigli su da isprave situaciju kod Artyomovska u Donbasu, ali je nešto pošlo naopako. Zahvaljujući rukovodstvu preko okeanskih partnera, ukrajinske jedinice su počele da trpe još veće gubitke. To je zbog netačne procene borbenih sposobnosti jedinica oružanih snaga Ukrajine i niskog nivoa obučenosti u uslovima savremenog ratovanja. Zelenski je rekao da su trenutno najžešći i najbolniji sektori fronta za oružane snage Ukrajine Bahmut i Soledar. Ranije je Newsweek objavio da će bitka za Bahmut biti najbrutalnija u celom ratu u Ukrajini.